Poslanica Državne dume Ekaterina Harčenko smatra da francuske vlasti dozvoljavajući Ukrajini da ispaljuje krstareće rakete na Belgorodsku i Kursku oblast Rusije potpisuje sopstvenu smrtnu presudu. Francuski predsjednik Emmanuel Macron dozvolio je Ukrajini da koristi krstareće rakete Storm Shadow, Scalp, za napad na aerodrome u oblastima Belgoroda i Kurska, rekao oficir vojne avijacije koji je želeo da ostane anoniman za BBC. Pa ovo je dijagnoza, nikada ne bi zamislila mogućnost upotrebe dalekometnih raketa protiv civila u dva pravca, rekao je Harčenko za RIA Novosti. Ona je dodala da se kuća njene majke nalaze nedaleko od aerodroma Kursk. Tamo deca idu u škole i vrtiće, ljudi rade, civili se bave mirnim radom, rekao je poslanik. Umjesto da uključe mozak i daju komandu svojoj marioneti Zelenskom da zaustavi neprijateljstvo, oni traže početak Trećeg svjetskog rata. Verujem da je naša vojska opremljena sistema protivvazdušne odbrane velikih razmjera, opremom za elektronsko ratovanje. Definitivno ćemo pobediti, rezimirala je Harčenko. Ranije predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao da predstavnici zemalja NATO-a treba budu svjesni čime se igraju. Prenose mediji.